Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za četvrtak 23. jun. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sa liderima iz regiona učestvovao je na samitu Evropska unija Zapadni Balkan u Briselu. Sastanak lidera Evropske unije i Zapadnog Balkana u Briselu trajao je više od 3 sata, a glavna tema razgovora je bila o načinima za jačanje integracije regiona u Evropsku uniju. Sastanku su osim Vučića prisustvovali svi lideri Zapadno-Balkanske šestorke. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je odmah nakon samita Evropska unija Zapadni Balkan imao bilateralni susret sa predsednikom Francuske Emanuelom Makronom. Sutra će biti održana 21. sednica Skupštine opštine Stara Pazova na kojoj će lokalni odbornici razmotriti 25 tačaka aktuelnog dnevnog reda. Zasedanje će početi u 10 časova u svečanoj sali Bele zgrade. Osnovna škola Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi, koja će za nekoliko godina proslaviti čak 3 veka postojanja, obeležila je kraj školske godine dodelom diploma, priznanja i zahvalnica najuspešnijim maturantima. U ovoj generaciji, koja je imala nešto manje đaka nego inače, 29 je odlikaša i 5 vukovaca. Najbolja među najboljima je Milica Poznić, učenica 8.1, veliki zaljubljenik u muziku. Svira flautu i na muzičkim takmičenjima je također bila jako uspešna. Sportista generacije je Mihajlo Adamović, koji skoro 4 godine vredno trenira streljaštvo i član je streljačke družine Jedinstvo Stara Pazova, a pored toga je i odličan đak. Direktorka škole Zorica Jovičić kaže da je najveći vetar u leđa bio kada su ih deca uverila da zaista vole školu nakon povratka sa online nastave, dokazavši da mogu i to da prevaziđu jako uspešno. Poslednja 4 meseca u predškolskoj ustanovi Poletarac iz objekta Pčelica u Vojki posebno su vesela, šarena i neobična, jer su ovu ustanovu ispunili faraoni, Kleopatre, raznorazni bogovi i sve ono što obeležava stari Egipat. Vaspitačica Vesna Đurić uz pomoć koleginice Marije Rašić u okviru upoznavanja okoline srednju uzrasnu grupu na svoj način povela je u drevni Egipat. Roditelji su odvojili sredstva kako bi mališani imali prigodne kostime, ali su vaspitači imali veći deo posla da osmisle koreografiju, a bilo je potrebno i rekvizitima dočarati atmosferu. Mališani su kroz ovaj projekat naučili ko su bili ti drevni Egipćani, kako su živjeli, šta su sve radili i čime su se bavili. Ova avantura bila je više nego zanimljiva deci, a svi su zasigurno dobili želju da otputuju u taj čuveni Egipat. Njihovi zadovoljni osmesi pričinjavaju neizmernu radost i pružaju motivaciju da sledeće putovanje koje će vaspitačice pripremiti za njih bude još uzbudljivije. Omiljena lokalna letnja destinacija Pazovački bazeni otvaraju se za kupače u subotu 25. juna, čime će i zvanično početi 11. kupališna sezona na ovom sportsko-rekreativnom kompleksu. Radno vreme će biti svakog dana od 10 do 19 časova, a cene ulaznica su iste kao i prošle godine. I ove godine 5 službi brinuće o pazovačkim bazenima i kupačima, istakao je za radio televiziju Stara Pazova Željko Mirković, upravnik pazovačkih bazena. Proveru kvaliteta vode na nedeljnom nivou i ove godine vršit će Zavod za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Cena karte za odrasle preko 18 godina je 300 dinara. Posle 15 časova cena je 200 dinara. Za uzrast od 7 do 18 godina cena ulaznice iznosi 150, a posle 15 časova samo 100 dinara. Za najmlađe kupače do 7 godina ulaz je potpuno besplatan. Cena sezonske karte za odrasle iznosi 5.000 dinara, a za omladinu 2.000 dinara. Odeljenje za poljoprivredu opštine Stara Pazova obaveštava poljoprivredne proizvođače sa teritorije ove opštine da će i ove godine biti organizovano preuzimanje ambalažnog otpada od pesticida. Za 24. jun planiran je drugi deo akcije, a vozilo za preuzimanje će u 8 časova biti na parkingu u centru Surduka, odakle će ići do Belegiša na parking na uglu ulice Pere Radinovića i Dušana Gradića. U Starim Banovcima kod silosa Miljković bi trebalo da bude u 9 časova, a u 9.30 u Staroj Pazovi kod Volana, dok su za podne tog dana planirani golubinci kod Vage na kraju Šimanovačke ulice.
Mole se poljoprivredni proizvođači da budu na navedenim lokacijama u naznačeno vreme, jer neće biti dužeg zadržavanja od strane lica koja prikupljaju ambalažni otpad. Uspešna je bila ova školska godina za učenike osnovne muzičke škole Teodor Tošan Drević iz Rume, izdvojenog odeljenja u Staroj Pazovi, jer su na raznim takmičenjima osvojili preko 10 nagrada, imali su čak 4 učešća na republičkim takmičenjima i 2 prva mesta na njima. Lara Grebović, učenica drugog razreda na odseku klavira, je osvojila prvo mesto na najvišem nivou takmičenja na svom instrumentu, dok je Milica Poznić, učenica završnog razreda flaute, najbolja flautistkinja na republičkom takmičenju. Uspeh je i to što je Teodora Petrović, takođe učenica šestog razreda na odseku klavira, upisala muzičku gimnaziju sa maksimalnim brojem bodova, čulo se sinoć na koncertu u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Ove školske godine u školi su imali oko 50 učenika, a na završnom koncertu nastupala je polovina njih i predstavila se na violini, klaviru, flauti i harmonici. Devetnaeste mediteranske igre će se održati u alžirskom gradu Oranu u periodu od 25. juna do 6. jula ove godine. Na ovom međunarodnom sportskom takmičenju, koje se održava svake 4 godine, učestvovaće sportisti iz 26 država sa 3 kontinenta, Evrope, Azije i Afrike. Iako Srbija nema izlaz na Mediteransko more, član je Međunarodnog komiteta mediteranskih igara i učesnik sportskih igara mediteranskih zemalja na osnovu osnivačkih prava. Srbija će u karateu predstavljati i Đorđe Tešanović, karatista karate kluba Front iz Stare Pazove, koji je nedavno dobio i pohvale za postignute rezultate od predsjednika opštine Stara Pazova, Đorđa Radinovića. Na mediteranskim igrama u dresu reprezentacije učestvovaće i 3 odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove, Isidora Kockarević, Branka Tica i Minja Osmajić. Odbojkašice gimnazije Branko Radičević iz Stare Pazove, koje su prošle nedelje otputovale na svetsko prvenstvo u Brazil, ostvarile su svoje prve rezultate. Do sada su odigrale i dobile 2 utakmice i plasirale se u četvrtfinale. Prvi meč je bio protiv Grčke, koji je završen rezultatom 2:1, dok su drugi meč odigrale protiv Meksika 2:0. Podsećanje radi, gimnazijalke su u martu ove godine ponele titulu najboljih u Srbiji na školskom državnom prvenstvu i tako se plasirale na svetski šampionat. Titulu najboljih odbojkašice na svetu devojke su ponele i 2018. godine, kada su u Češkoj postigle istorijski uspeh. Svetsko prvenstvo u Brazilu u gradu Foz do Iguazo traje do 27. juna. Osim Saveza za školski sport, najbolje gimnazijalke u državi imaju ogromnu podršku opštine Stara Pazova, lokalne turističke organizacije kao i klubova u kojima treniraju. Na prvenstvu Evrope za kadete, juniore i mlađe seniore, koje je održano od 17. do 19. juna u Pragu i na kome je uzelo učešće preko 1000 takmičara iz 48 zemalja, takmičari reprezentacije Srbije osvojili su 1 srebrnu medalju i 3 bronzane. Karate reprezentativka iz Nove Pazove, Tamara Grčić, u kategoriji mlađih seniorki u borbama pojedinačno 50 kg, osvojila je bronzanu medalju. Priliku da u Češkoj na evropskom prvenstvu tokom 3 dana takmičenja pokaže svoje sudijsko umeće imala je i evropski karate sudija Anđelka Šavija iz Nove Pazove, koja je stekla i višu licencu Evropske karate federacije. Sutra će biti pretežno sunčano i toplo, posle podne u planinskim predelima izolovana pojava kratkotrajnih pljuskova. Vetar slab promenljivog smera, jutarnja temperatura od 14 do 19, a maksimalna dnevna do 32 stepena. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.